U organizaciji Elektrotehničkog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu počela je trodnevna međunarodna naučna konferencija Infotech na Jahorini. Za učešće na ovogodišnjoj međunarodnoj naučnoj konferenciji Infotech prijavljeno je 136 naučnih radova, od kojih je 116 prošlo međunarodnu recenziju. Izlaganje je organizovano usmeno putem poster sesija te kroz virtualne konferencije i studentske sesije. Radovi koji su prošli recenziju, a to su radovi ovih 116 koji će biti objavljeni u međunarodnom simpozijumu, su onaj podržani, bit će objavljeni u IEEE Exploreru. Dio radova za koje se autori opredijeli bit će objavljeni u našem zborniku, a najbolji radovi od tih bit će objavljeni u našem časopisu International Electrical Engineering and Computing, koji je također na dobrom putu da postane jedan od priznatijih časopisa. Ove godine su znači obrađene informacione, računarske, te onaj komunikacione sesije, zatim imamo ona elektroniku, imamo energetiku, imamo proizvodne sisteme. Učesnici sa Fakulteta tehničkih nauka Univerziteta u Novom Sadu predstavili su projekat koji je fokusiran na uključivanje modernih tehnologija u poljoprivredu, čiju realizaciju je finansirao Fond za nauku Republike Srbije. Svaki proizvođač, svaki farmer ima za cilj da ima najbolju kravu. Mi na osnovu prethodnih merenja, znači na osnovu podataka koje već imamo u našoj bazi, to jest u bazi uzgajivačke organizacije, radimo predikciju potomaka, to jest predikciju narednih generacija, šta taj farmer može da očekuje i na osnovu toga da može da planira neku svoju proizvodnju. Infotech ove godine obilježava jubilej 20 godina postojanja. Tim povodom uručena su priznanja učesnicima i privrednim subjektima koji su dali poseban doprinos u razvoju naučne konferencije. Dobitnik priznanja, profesor Slobodan Lubura, sa svojim kolegama je za dvije decenije predstavio preko 30 radova. Uglavnom su to teme koje se odnose na elektroniku i elektronske sisteme, robotiku i automatizaciju. To je povezano sa mojom profesionalnom orijentacijom na fakultetu i to su teme koje su izlačene iz magistarskih radova, dijelova doktorskih disertacija kolega s kojim smo sarađivali. Dio radova su objavljeni indeksiranim naučnim svjetskim bazama i dosta su referencirane i sa te strane smo jako ponosni. Cilj Infoteha je privući što više mladih istraživača. Zato smo organizovali studentsku sesiju i možda smo među prvim, da kažem, konferencijama koja je imala tu studentsku sesiju, gdje studenti sa svih univerziteta u Bosni i Hercegovini mogu da predstave svoje radove i to besplatno, a to im je uslov da bi odbranili svoj master rad ili prijavili doktorsku disertaciju na svom univerzitetu. Glavni organizator međunarodne naučne konferencije Infotech Jahorina je Elektrotehnički fakultet Univerziteta u Istočnom Sarajevu.